Idemo sad uživo do Beograda gdje je Stefan Goranović. Stefane, reci nam kakve su reakcije i koje su posljednje informacije vezano za ovaj slučaj? Saša, žestoke reakcije nakon ubistva Olivera Ivanovića u Severnoj Mitrovici, osuda i od vlasti i od opozicije. Jedna od prvih reakcija stigla je od direktora Kancelarije Vlade Srbije za Kosovo i Metohiju. Gospodin Đurić je to karakterisao kao teroristički čin koji ima za cilj da destabilizuje srpsku zajednicu i celo Kosovo. Inače, sazvana je hitna sednica Saveta za nacionalnu bezbednost ovde gde se mi trenutno nalazimo u zgradi predsjedništva Republike Srbije. Nakon toga će se u 13 sati javnosti i medijima obratiti predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, tako da bi uskoro trebalo da saznamo kakvi će biti naredni koraci zvaničnog Beograda. Kao što sam rekao, i opozicija i vlast osuđuju ono što se dogodilo na severu Kosova kada je ubijen Oliver Ivanović. Još da dodam da je ovih dana u toku tehnički dijalog između Beograda i Prištine u Briselu i da je nakon informacije o ubistvu Olivera Ivanovića ova barem runda dijaloga prekinuta i najavljen je povratak delegacije Srbije u Beograd. Inače, u svojim prvim reakcijama analitičari koji su govorili o ubistvu Olivera Ivanovića kažu da bi sada trebalo biti veoma oprezan s obzirom na osetljivost odnosa između Kosova i Srbije, a da bi ovo ubistvo moglo da ima žestoke posljedice ne samo na dijalog, nego i na ukupne odnose između Srba i Albanaca, kako na Kosovu, tako i u Srbiji. Da poslušamo šta je još rekao direktor Kancelarije za Kosovo Vlade Srbije. Kogod da stoji iza ovoga, bilo da stoji iza ovoga albanski, srpski ili bilo koji drugi kriminalci, moraju da budu kažnjeni i moraju da budu izvedeni pred lice pravde.